grješnoga zim pute svoje, jedino što ostalo je. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allahu Allah, la ilaha illallah. U obzorja Isu to nekada šapću usne moje i milosti traže tvoje, jedino što ostalo je. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allahu Allah, la ilaha illallah. U srce ga moje smjesti ko dunja luk veliko je, jer sve tako prolazno je, meni samo ostalo je. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allahu Allah, la ilaha illallah. Kad osjeti duša kraj i shvati sve prolazno je, valja mrijet, gotovo je, jedino što ostalo je. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allahu Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allahu Allah, la ilaha illallah. Sedam nebesa sedam puta. Stvaranje nebesa sedam puta. Dan 365 puta. Dani 30 puta. Mjesec 12 puta. Kazna 117 puta. Oprost 117 puta 2, 234 puta. Biljka 26 puta. Stablo 26 puta. Ljeto ili vruće 5 puta. Zima, odnosno hladno, 5 puta. Čovjek 65 puta, a od toga faze spominjanja čovjeka, zemlja 17 puta, sjeme 12 puta, embrio 6 puta, gruda mesa 3 puta, kost 15 puta i meso 12 puta. Dragi gosti, drage zvanice, još jednom eselamu alejkum, dobro dan i dobrodošli u Muzej grada Zenice na otvaranje izložbe Fenomen Kur'ana. Izložba našeg uvaženog docenta doktora Esmira Halilovića. Evo, nakon nekih 7 mjeseci ponovo smo u ovom istom prostoru, na istom mjestu, nakon čuvene i nadaleko poznate izložbe Upoznaj poslanika Muhameda alejhi selama, koja je obišla 7 gradova i koju je vidjelo preko 30.000 posjetilaca. Evo nas ponovo u objektu Muzeja grada Zenice, a tu je sa nama i direktor Muzeja grada Zenice, gospodin Adnan Jašarević, pa ga molim da se kratko obrati. Ja bih prije svega istakao veliki edukativni kapacitet, potencijal zapravo ove izložbe, koja treba prije svega da posluži mladima i da bismo se držali onog učenje u mladosti je pisanje u kamenu, učenje u starosti je pisanje u pjesku. Nadajmo se da će mnogi mladi ovdje zapisati životne istine u kamenu. Dakle, rekao bih još nešto o ovoj izložbi, prisjetivši se prošle. Doktor Halilović ne odustaje očigledno od pravljenja ovako tipiziranih izložbi, a kako je počeo, ja se nadam da će završiti sa svim ovim prikupljenim materijalom u nekom prostoru sa stalnom postavkom u Zenici, koju bismo, zašto ne, mogli zvati Muzej Allahovog poslanika.
Znači, nadam se da će naša zajednica imati dovoljno razumijevanja i snage da pronađe adekvatan prostor kako bi se ovi povremeni izložci smjestili za stalno, da su na raspolaganju Zeničanima i brojnim posjetiocima našeg grada. Hvala direktoru Jašaraviću. Malo prije sam pročitao cifre spominjanja određenih pojmova u samom Kur'anu. Dakle, to je, tako da kažemo, fenomen Kur'ana i fenomen fenomenalnog Kur'ana, kako smo mi to u pripremi ove izložbe i govorili. Što se tiče samog autora, njega ne treba predstavljati naširoko i nadugo. Dakle, čuven po svojim predavanjima kao docent na katedri hadisa i davi Islamskog pedagoškog fakulteta Univerziteta u Zenici, magistrirao i doktorirao upravo na toj temi, dakle na oblasti hadisa, čovjek koji je omiljen među studentima i omiljen među narodom. Docent dr. Esmir Halilović. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Poštovane sestre, draga braćo, dragi prijatelji, cijenjeni posjetioci, assalamu alaikum wa rahmetullah i dobro nam došli, evo smijem slobodno kazati, u novu izložbu, u ovaj zaista gostoprimljivi prostor i zaista od srca se zahvaljujem gospodinu direktoru Adnanu koji od prvog trenutka prepoznao i prvi projekat i ovaj drugi i bezuvjetno nam stavio na raspolaganje ovaj prostor. Svakako se zahvaljujem i mome šejhu i mentoru, profesoru doktoru Šefiku Kurdiću koji je ovdje ispred drugog domaćina, to jest Islamskog pedagoškog fakulteta. Hvala svima vama koji ste došli da budete u ovom svečanom trenutku otvaranja ove naše izložbe. Večeras je 27. noć mjeseca Ramazana. Smatrali smo da je potrebno da našoj Zenici, koju zaista nosimo u srcu, damo jedan lijep poklon. Ovo je naš način. Želimo u stvari da našem gradu predočimo, dakle toj noći kaderskoj, da predočimo taj Kur'an koji je objavljen u noći kaderskoj. Predstavili smo ga na jedan drugačiji način. Od mošćaničkog kamena i Kur'ana u kamenu, do vizuelnih VR naočala koje ćete moći poslije vidjeti i probati. Dakle, jedne virtualne realnosti. Želja nam je bilo da vam približimo Kur'an. Cilj nam je da uputimo svakog posjetioca ove izložbe na Kur'an. Da uzme Kur'an, da ga nepristrasno, da ga srčano pročita u prijevodu na bosanski jezik. Da razmišlja o njegovim poukama i njegovim porukama. I to je u stvari između ostalog funkcija ovoga. Ovdje ćete moći vidjeti jednu historijsku rekonstrukciju Kur'ana i nadam se, dakle, njegovog pisanja, pa sve do dolaska u Zenicu i vidjet ćete dva neka od najstarijih prepisa Kur'ana koja su napravljena u Zenici, tačnije u Vrandu. Nadam se, ako Bog da će i ova izložba polučiti dobre rezultate, da će biti od koristi našem gradu, svim posjetiocima i da će svako, kao što direktor reče, okoristi se da će nešto naučiti iz ove izložbe. Hvala vam još jednom. Poštovani gosti, kao što ste malo prije mogli da čujete, jedan od suorganizatora ove izložbe jeste, pored Muzeja grada Zenice, jeste Islamski pedagoški fakultet Univerziteta u Zenici koji daje nesebičnu podršku i pomoć docent dr. Esmiru Haliloviću u ova dva projekta. Izložbu će svečano otvoriti profesor dr. Šefik Kurdić, jedan od najvećih poznavalaca hadijskih nauka u Bosni i Hercegovini, sigurno u Europi i u svijetu. Imam veliku čast da pozovem profesora Kurdića da otvori ovu izložbu, da se obrati skupu. Bismillah, sallallahu ala sejidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Dragi prisutni, evo posebno mi je zadovoljstvo da možemo prisustvovati jednoj ovakvoj promociji Kur'ana na ovaj način i da možemo ono što je Kur'an inače zagovarao i zagovara u svojim koricama, jeste nauka, znanje, saznavanje, razmišljanje, meditiranje, da je u stvari kroz ovu izložbu to i pokazano. I očito da je cilj našeg docenta doktora Esmira Halilovića da to upravo pokaže. Ono što bi rekao doktor Jusuf el-Kardavi, da u Kur'anu na 850 mjesta, zapamtite, na 850 mjesta se spominju termini koji upućuju na nauku, izučavanje, analiziranje, meditiranje, razmišljanje, što nijedna knjiga koja se bavi naukom i koja postiče na nauku nema toliko posticaja u sebi kao što ima Kur'an. I očito da ova izložba, vi ćete vidjeti kada budete prolazili i gledali, uglavnom da nas upućuje na razmišljanje onome što Allah stvara. I upravo ono što je malo prije doktor Halilović spomenuo, da ovo najbolji poklon nama, Zeničanima, za 27. noć Mubarek Ramazana,
evo večeras koja nastupa ko Bog da inša Allahu ta'ala i nadamo se da je upravo taj spoj ove noći i onog simbola i posticaja koji je Allah Želešanu počeo ovoj noći da objavljuje sa prvih pet ajeta, upravo koje govore ne o vjerovanju, ne o djelovanju, ne o ibadetu, nego upravo o nauci, znanju, saznavanju i razmišljanju. Ikra bismi rabbikellezi halak je nešto što upravo povezuje ovu izložbu sa onim o čemu Kur'an govori. Evo, u to ime ja vam zahvaljujem na prisustvu i evo, nama je posebno drago da naš profesor ovoliko puta već je obišao dobar dio svijeta, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i vani sa izložbom Allahom poslaniku, alejhi selam. Ovo je samo njegov početak jednog nastavka brojni izložbi koji će on, ako Bog da inša Allah, tala, već nama ovdje, jel tako, manifestirati i pokazati. I evo, ja koristim priliku ispred fakulteta da vas sve poselamim, pozdravim, izrazim dobrodošlicu. I evo, ovo je način i čin da otvorimo ovu izložbu i smatrajte je pod ovog momenta otvoreni. Hvala vam lijepo. Hvala profesoru Kuljiću na svečanom otvaranju. Sada ćete čuti ilahiju od strane hora En-Nahl, koji dakle djeluje ovdje u Zenici. Nakon toga imate dakle buruma da pogledate izložbu, dakle počinje sa vaše desne strane i da pogledate dakle ovu postavku fenomena Kur'ana na jedan fenomenalan način. Moj Resule, što te volim, kad o tebi stalno mislim, ja u vatri sva izgonim. Muhammede, što te volim, ja u vatri sva izgonim. Muhammede, što te volim, kad za preporučujem vam da, ukoliko naravno možete da kupite i ovu fotomonografiju, dakle ove izložbe, fenomen Kur'ana koja se nalazi tu na putu. Cijena je 5 konvertibilnih maraka. Bujrum. Profesor Halilović, nakon, možemo reći, uspješne postavke o poslaniku Muhammedu alejhi selam, muzej poslanika alejhi selam koji je obišao, možemo reći, onaj, dobar dio Bosne i Hercegovine i regije, bili ste u Crnoj Gori, tako da napomenemo. Evo vas sa novom postavkom, a riječ je o fenomenu Kur'ana. Možete nam nešto pobliže reći?
Bismillahirrahmanirrahim. Evo, čast mi je zadovoljstvo, alhamdulillah, da imamo priliku da na jedan novi interaktivan način predočimo Kur'an. Dakle, da razgovaramo o Kur'anu u savremenom kontekstu, savremenom vremenu. Mjesec Ramazan je mjesec objave Kur'ana i to je izuzetno važna stvar. Stoga smo na neki način tempirali ovu izložbu da ona bude otvorena upravo. I evo, drago mi je za 27. noć Mubarek Ramazana, dakle, u našoj lijepoj Zenici. Prije nego što smo, dakle, došli ovdje, bili smo u Sarajevu, ipak je to glavni grad, dakle, od Ozgor smo krenuli i prošlu izložbu i nadamo se, ako Bog da će i ova izložba biti tako uspješna kao što je bila ova protekla. U ovoj izložbi smo na jedan novi način u stvari pokušali približiti Kur'an kroz historijat Kur'ana. Dakle, cilj nam je da vizualiziramo kur'anske poruke, kur'anske pouke, da na neki način vizualiziramo historijat Kur'ana, kako se Kur'an pisao, na čemu se sve Kur'an pisao, dakle, od najstarijih materijala poput kamena, poput kože, poput drveta, poput kosti i tako dalje, jer razlika je kada se to vidi, a razlika je kada se to pročita. I dakle, vrlo je važno to nam je bio glavni princip u ovoj izložbi. Nakon toga, dakle, ovdje smo tematizirali smo oko 30 kuranskih ajeta u kojima, odnosno više od 50, pardon, na 30 panoa u kojima Allah Đelešanu poziva ljude da razmišljaju. Dakle, mi smo željeli u stvari da vidimo šta je to na šta Bog upućuje da ljudi razmišljaju. I tematski smo ih podijelili otprilike u tri cjeline. Prva cjelina govori o Kur'anu, druga cjelina govori o stvaranju neba, znači stvaranju nebesa, stvaranju galaksija, stvaranju, dakle, ogromnog tog kosmosa i tako dalje, gdje smo u stvari spomenuli neke naučne činjenice koje se u stvari sada, dakle, koje se naknadno potvrdile, poput toga da sve u svemiru plovi, da se sve kreće, da se svemir širi i tako dalje. Do, dakle, sljedećeg segmenta, stvaranje čovjeka, dakle, smisao stvaranja čovjeka, svrha stvaranja čovjeka, čovjekovo bistvovanje na ovom svijetu, i zadnji dio jesu u stvari dokazi na koje Bog dragi upućuje ljude, dakle, da o njima promišljaju, da o njima duboko pokušaju na neki način uzeti jednu impresiju. Pored toga pokušali smo, dakle, i jednu novinu, a to su VR, ili, dakle, virtualna stvarnost koja je po prvi puta, koliko je meni poznato, u Bosni i Hercegovini, dakle, gdje u stvari pokušavamo predstaviti sveta mjesta islama, uključujući i pećinu Hira i druga, dakle, mjesta gdje u stvari ljude mogu odvesti naučali, odnosno da vidi kako to sve tamo izgleda. Dakle, to su uglavnom, pored, dakle, maketa, pored još nekih stvari, replike poslanikova alejhi salatu vesselam, posude iz koje je abdestio, dakle, i neki drugi stvari, dakle, to je u stvari glavni dio ove naše izložbe. Ponovo je Muzej grada Zenice domaćin, a Islamski pedagoški fakultet Univerziteta u Zenici je, možemo reći, vaš partner ili... Tako je. Dovidjeli smo da je doktor Kurdić danas bio ispred Islamskog pedagoškog fakulteta kao i čovjek koji je otvorio ovu izložbu u Zenici. Pa svakako, hvala Bogu, evo, ja radim na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici već 8 godina, odnosno 9. godina, i to mi je posebno drago da imam jednu akademsku slobodu, da mogu da radim, dakle, ovakve projekte, da mogu da se izrazim na neki način u modernom kontekstu i da uputim, dakle, na neke od poruka Kur'ana. Tako da mi je to posebno drago. Što se tiče Muzeja grada Zenice, evo, možemo kazati zaista da su to prelijepi domaćini, da su ljudi koji su od prvog trenutka, od direktora, da svih uposlenika izuzetno ljubazni, izuzetno na usluzi i zaista zaslužuju ovaj, dakle, naziv javne ustanove grada Zenice. Dakle. Danas je bilo govora i o možda mogućem nekoj stalnoj postavci u Zenici, pošto izložbe kreću u Zenici. To su vaše ideje i usput nam kažete za gledaoce dokad izložba traje u Zenici i koje su njene daljnje destinacije. Pa ovako, dakle, mi, što se tiče prvo stalne postavke, iskreno da kažem, to je naš stalni cilj, odnosno naš konačni cilj po pitanju ovoga jeste da imamo jedan takav muzej, Muzej Allahovog poslanika, gdje ćemo u stvari objediniti Kur'an i Sunnet, gdje ćemo objediniti tu zlatnu islamsku historiju, gdje ćemo u stvari pokazati ljudima, posjetiocima, turistima i ostalim, dakle, gdje ćemo im pokazati u stvari, dakle, šta se sve može naučiti iz te islamske historije. Dakle, to nam je posebno važno u savremenom kontekstu kada ljudi ne razumijevaju, nažalost, dovoljno islam i kada je islam često puta pogrešno interpretiran. Što se tiče, dakle, te stalne postavke, to je naravno skupo, to je jedan veliki projekat koga trebamo biti svjesni. I ja se svakako nadam, ako Bog da ćemo stremiti ka tome, a što se tiče ovoga, dakle, mi, ako Bog da, idemo sa ovom postavkom, dakle, evo, došli smo nakon Sarajeva u našu lijepu Zenicu, pretpostavljam da ćemo malo odmoriti nakon nekih 10-15 dana koliko će se ona zadržati, dakle, ona će biti u Mubarek Ramazanu, naglašavam, i u noćnom terminu od 9 do 11, dakle, i poslije Bajrama, već od drugog Bajrama ona će biti otvorena za javnost još nekih 10-15 dana, jer, evo, dobili smo, dakle, zeleno svjetlo od muzeja, dakle, da ona bude ovdje. A s obzirom da je lijep prostor, lijep je
dakle i ambijent i sve ostalo, svakako se nadamo ako da, da će imati svoje posjetioce. Jesam zadovoljni posjetom, kako govorimo za Sarajevo, obzirom na poređenje sa izložbom u Bosani i poslanika, ovdje sad kada govorimo o ovoj izložbi? Pa evo, alhamdulillah, zaista vidjeli ste sami na samom otvaranju, bilo je zaista prelijepo odziv ljudi. Mi svakako se nadamo da će tako se i nastaviti ovdje u našoj lijepoj zemci. Naravno, ove tropske vreline će vjerovatno utjecati, ljudi postoje, moramo to razumjeti. I to je jedan od dodatnih motiva, dakle, da ona bude i poslije Bajrama, dakle, kada ljudi budu u jutarnjim satima, kada budu mogli dolaziti. U svakom slučaju, dakle, mi ćemo sa ovom izložbom nastaviti. Znači, sada nemamo škola, nemamo, dakle, tolike velike, hajde kažemo, koncentracije učenika koji će također biti, ili studenti koji su nam bili česti gosti na prošloj, ali, dakle, izložba ćemo, ako Bog da, bit će ona također i u, dakle, zimskom periodu, moći ćemo je ponoviti na ovom ili nekom sljedećem mjestu. Tako, dakle, da ja sam već zadovoljan. Mi smo se pojavili, cilj nam je bio da se pojavimo, cilj nam je bio da nešto kažemo novo, cilj nam je bio da predočimo, u stvari, dakle, Kur'an, i da se zna u stvari da ovako nešto postoji. Nadam se ako Bog da će on nastavi da se razvija.